king of the new rules. Yeah. Yeah. No. But after 3 or 4 matches, it gets easier. We don't have a medal for this fight, yeah? Three points from the red. Wave out. No. No. 20. 23-7. Епа то така си е бил. Тая плай. Prema 7. A sad je dao je kaznjeno, u redu. Šta bolam bravisimo, 10 razlika. Je ovo prvo takmičenje da sudiš po novom pravu? Da, prvo. Ovo je meni u ovoj godini 15. dan takmičenja. 15. dan? A bio si u Turskoj? Bio sam u Turskoj 10 dana. 10 dana? Mm.
bio na Slovenija Openu, imao prvenstvo u Bosni. Da. I ovo sam. Ilija mi reče, če si je bio zeo 10 riza. A? 10? 10 etikiva, kak se kazva? Pri nas se kazva širc. To je širc. Ja, ja. Da, za tazanje kod Turcija. Nisam te skonto. Nisam te razumio. Ilija told me that he got for the championship in Turkey, he got himself 10 shirts. Aha. Because for every day you cannot be with the same shirt 2 days. Yes, you know? It's right. Yeah. And with this one.